O stanju u oblasti šumarstva Republike Srpske, izvršenju plana proizvodnje, rezultatima prerade drveta, suzbijanju nezakonitog prometovanja, ovoga jutra između ostalog razgovaram sa pomoćnikom ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, Radenkom Laketićem. Gospodine Laketiću, dobro jutro, prije svega i dobrodošli. Dobro jutro. Gospodine Laketiću, u ovom momentu kako procjenjujete i vrednujete rezultat plana proizvodnje šuma Republike Srpske kao stožernog preduzeća, ne samo ove oblasti, nego vjerovatno i cijele privrede? U ovoj godini, koja je možda jedna od najtežih kad su u pitanju i vremenske prilike, odnosno loše vremenske uslove, zatim imamo tu poteškoća već duži period sa radnom snagom kod izvođača radova, došlo je do određenih problema oko izvršenja plana proizvodnje u šumarstvu, tako da je za prvi pola godine u odnosu na planirano, koliko se planira od godišnjeg etata, otprilike 46%, izvršenje je na nivou godišnjeg plana sa nekih 36%. Tako da je preduzeće i ostvarilo gubitak na prvom polugodištu od oko 5 miliona. Međutim, svi ti pokazatelji, kad se uzmu u obzir šta je i kakvi su vremenski uslovi i kasnije u periodu trećeg i četvrtog kvartala, mislim da su tu značajno popravljena situacija, značajno su pokazatelji bolji kako oko izvršenja na mjesečnom, odnosno kvartalnom nivou, tako i ovo do kraja, evo, 10. mjeseca, tako da je izvršenje sad nekih 73% u odnosu na godišnji plan. Na 9 mjeseci je to bilo oko 64% od godišnjeg plana i već je rezultat značajno bolji bio. Pokazatelji su finansijski da je to gubitak od oko 413.000 maraka. Znači, značajno je popravljeno stanje. Kad su u pitanju svi ti radovi i izvršenje radova, moram naglasiti da je na vrijeme ugovoreno skoro svi radovi sukcesivno kako dolazi kvartalno sa izvođačima radova, ali ovo što sam na početku i rekao, ti problemi oko nedostatka radne snage na poslovima eksploatacije šuma doveli su do zakašnjenja sa izvođenjem radova. Zatim tu je i određen broj gazdinstava kod kojih je duboko zemljište imao problem kod izvlačenja šumskih drvenih sortimenata, tako da je i neusaglašenost, odnosno nejednako je izvršenje po fazama rada. I zalihe se nalaze oko 30% na kamionskom putu, ostalo, odnosno 70% je to kod panja, tamo gdje je usječeno, jer sječa je ipak mogla završiti svoje poslove na vrijeme. Kako riješiti taj problem nedostatka radnika hitno, a kako u nekom srednjoročnom ili dugoročnom periodu? A preduzeće je već više od 10 godina krenulo i u nabavku mehanizacije i zapošljavanje proizvodnih radnika u javnom preduzeću, tako da je sada to negdje oko 20 do 25% radova izvodi sa svojom radnom snagom, ostatak je sa izvođačima radova. Tu se značajni koraci poduzimaju tako što gledamo da se usaglašava i cijena izvođenja radova kako u skladu sa kalkulacijama cijene koštanja radnog dana, tako i sa okruženjem da tu ne dolazimo u probleme. Kakvo je interesovanje naših ljudi i hoće li eventualno biti potrebe za uvozom radne snage u ovoj oblasti?
Nažalost, teško je sada naći radnu snagu koja će sa strane doći, odnosno uvoz radne snage na ovim poslovima u šumarstvu, jer poznato je da su to poslije poslova u rudarstvu možda i najteži poslovi i mi za sada nemamo nigdje, ni na jednom području radne snage koja bi dolazila kao što je to slučaj u građevinarstvu i u nekim drugim oblastima. Tu će se morati raditi sa radnom snagom iz Republike Srpske, odnosno iz okruženja, koji već znaju i koji rade na tim poslovima. I sa modernizacijom, mehanizacije, gdje se zahtjeva sve manji i dio učešća radne snage. Nažalost, poznato je da radnici odlaze. To nije samo kod nas slučaj, nego i u drugim zemljama u okruženju. Skoro smo u posjeti Hrvatskim šumama bili sličan problem. Da, i članice Evropske unije, nažalost, imaju taj problem. Odlazi radna snaga, pomjera se, tako da je to teško. Ali već rekao ste, dakle, preraspodjelom naših radnika i mehanizacijom moguće amortizovati, nadamo se, prevazići ovaj problem. Gospodin Laketiću, kad je riječ o izvršenju ugovora sa drvoprerađivačima, kakva je situacija po vašoj oceni? U ovoj godini potražnja za šumskim drvnim asortimentima u odnosu na prethodne dvije je značajno slabija. I naročito kad su u pitanju asortiment četinara. Čime to objašnjavate? U Evropskoj uniji, znači, došlo je do poremećaja, nema velike potražnje. Kupci koji su uzimali šumske drvne asortimente od drvoprerađivača u Republici Srpskoj nemaju dalje prođu za svoje proizvode i taj dio je smanjen. Naročito kad je u pitanju crni bor, znači asortimenti smolastih vrsta četinara, su skoro pa na minimum. Kad su u pitanju asortimenti, odnosno trupci, bukve i hrasta, tu za sada nema nekih problema kad je u pitanju plasman i potražnje. Mislim da sa ovim kako je sada izvršenje ugovora, da i drvoprerađivači nemaju razloga za nezadovoljstvo. Tu ima pojedinačnih slučajeva, a međutim to je normalno u ovakvom poslovanju i u ovakvoj godini kad su i vremenski uslovi sve uticalo na to da se pojavljuju određeni nedostaci nekada i šumskih drvnih asortimenata da se isporuče u datom momentu, ali se vodi računa da to bude ujednačenost kod isporuka drvoprerađivačima, da to ne odstupa pa više od plus minus 10%. Gospodin Laketiću, kakva je situacija kad je riječ o isporuci drva za ogrijev penzionerima, školama, boračkim kategorijama? Evo da kažem da će naš gost za sat otprilike biti predsjednik Saveza ratnih vojnih invalida Republike Srpske. Ostvarujete dobru saradnju kada je riječ o podršci toj grupi naših sugrađana stanovnika Republike Srpske boraca. Pa kako vi ocjenjujete zapravo situaciju kad je riječ o ovim kategorijama? Već duži niz godina mi imamo, potpisujemo sporazume o isporuci šumskih drvnih asortimenata, ogreva u oblom i u cijepanom stanju penzionerima, zatim boračkim kategorijama. I normalno školama i drugim ustanovama republičkim koje imaju potrebu za ogrevom u vidu drveta. Tu je situacija prilično dobra ove godine. Vođeno je računa da se isporuče. Ima u par opština gdje su ljudi zahtijevali drugu vrstu drveta, da li nema ogreva u cijepanom, a teže mogu obezbijediti prevoz oblog ogreva. Uspijevate li zadovoljiti tu njihovu potrebu? Da, da. To je prioritet svakako šuma Republike Srpske, jer oni kao korisnik koji su ugovorom preuzeli radove korištenja sa obavezom održavanja šuma i šumskog zemljišta od ministarstva na koji je svakako vlada dala saglasnost, imaju
prioritetnu obavezu i na potpisivanju takvih ugovora uglavnom nastoji i resorni ministar da bude prisutan, da se to što je moguće više i uozbiljilo i tu ne bi smjelo biti problem. Dakle, borci, penzioneri, đaci i nastavnici ne bi trebalo da imaju problem ni ove sezone grijanja. Gospodine Laketiću, kad je riječ o preradi drveta, izuzetno bitna oblast, podrazumijeva se pogotovo za našu republiku koja je bogata ovim resursima. Realizacija ugovora u ovoj oblasti, kakva je do ovog časa? Sada ta realizacija ugovora je dosta dobra i mi ovdje vodi se računa da ne dođe do poremećaja, da drvoprerađivači trpe, jer kasnije oni gube svoje kupce, a onda smo svi u tom lancu u problemu. Znači i šumarstvo, a i izvođač radova zbog prekidanja tog lanca. Drvoprerađivačima se isporučuje prioritetno, odnosno mi nemamo u Republici Srpskoj ni jednog ugovora sa kupcem van Republike Srpske, sem sa Natronom Maglaj za celulozno drvo. Četinara, celulozno i rudno drvo. Da se ta mjera pokazala dobrom, kao što smo očekivali i svi se zalagali da prioritet imaju naši? Jeste. Ja mislim da je mišljenje i šumara kao i drvoprerađivača da to treba i dalje podržavati, da se sortimenti prodaju ovdje domaćim drvoprerađivačima koji zapošljavaju našu radnu snagu i lakše je sa njima komunicirati i u svim tim odnosima prilično se brzo i nađu dogovori i mi za sada nemamo problem što se tiče isporuke šumskih drvnih sortimenata i poremećaj koji se osjeti na tržištu. To je bez obzira da li je to kupac u inostranstvu ili ovdje, sigurno će ga osjećati. Ako već tih problema može biti u budućnosti, onda zašto ne raditi i ne rešavati te probleme sa domaćim kupcima? Sjećam se onog perioda, naravno, pandemije i ostalih problema i rat u Ukrajini, sve ono što je, nažalost, i nas na neki način zadesilo u nekom indirektnom smislu. Ovdje su bili predstavnici drvoprerađivača i pronašli ste dobru mjeru da obezbijede dovoljne količine na lagerima i svuda, a sve ono preko toga da mogu naravno da izvezu, da zaradi za nas i za sebe i za budžet Republike Srpske, i to se pokazalo dobrom mjerom. Da, dobro je da se ne samo tada, nego i u ovim godinama, da se obezbijede dovoljne količine domaćim konsumentima određenih sortimenata od drveta, a da se preostala količina, odnosno viškovi, da se mogu izvoziti. Jer, gledajte, poznato je da od ukupno proizvedene količine peleta da oko 35% se samo prodaje ovdje u Republici Srpskoj. Veliko interesovanje, naravno, u inostranstvo i kvalitetno proizvodnje. A kod briketa je to još izraženije, jer oko 4-5% se samo potroši u Republici Srpskoj. Gospodine Laketiću, jedna od najvažnijih informacija, pogotovo u ovom periodu godine, jeste kakva će biti raspodjela šumskih drvnih sortimenata za narednu godinu. Šta možete reći u ovom času? Već je u toku prikupljanje podataka od strane drvoprerađivača i mi očekujemo na osnovu prikupljenih podataka negdje oko 350 za sada nisu još otvoreni njihove prijave, ali pretpostavljamo da je to oko 350 na osnovu do sada registrovanih koverata drvoprerađivača apliciralo. Mi nastojimo da se u ovom periodu sada, da do polovine decembra, da se završe svi ovi radovi na otvaranju koverata, da se vidi da li ispunjavaju svi uslove koji su propisani kriterijima vlade i da se napravi na osnovu kriterija i raspodjela kako bi se ugovori mogli potpisati polovinom decembra, najkasnije do 20. decembra za sljedeću godinu. Još jedno izuzetno važno pitanje. U oktobru i novembru su sprovedene akcije. Pronađeni su, nažalost, nelegalni sortimenti na postrojenjima za preradu drveta. U tom smislu, kako reagovati i šta činimo?
Ja. Vlada je donijela akcijni plan oko suzbijanja nelegalnih aktivnosti u šumarstvu i prerad drveta svakako. I tu mi imamo obavezu kao ministarstvo u kome pripada sada od ove godine i prerada drveta pored šumarstva, da se vodi računa da su se te aktivnosti u potpunosti isključuje. U ova dva mjeseca izvršeno je na pet kontrola. Šta je utvrđeno? Akcija. Utvrđeno je da na postrojenjima drvoprerađivača postoji određene količine šumskih drvnih sortimenata koji su nelegalni. Kad kažete određene količine, ali su to veće količine? U tih pet akcija utvrđeno je oko 1500 kubika svih šumskih drvnih sortimenata nelegalnih. Znači, da li nemaju otpremne iskaze, otisak šumskog žiga ili pločicu za obrojčavanje i klasiranje na tim sortimentima. Tako da je to sve registrovano na nekih 15 šumskih gazdinstava, na području 15 šumskih gazdinstava. Znači li to da kontrole moraju biti strože, kazne možda i veće i da tu moramo zaustaviti ovu pošast koja sigurno razara i ovo izuzetno važno preduzeće, a i dio naše privrede? Tu mora se značajno veća pažnja posvetiti kontrolama na terenu, znači ne samo u drvoprerađivačkim kapacitetima, nego i promet na šumskim putevima, javnim. Ja moram ovdje naglasiti da ovo bi teško se sve u ovim akcijama provelo, da nisu zajedno učestvovali javno preduzeće, inspektorat Republike Srpske i naročito to moram ovom prilikom pohvaliti saradnju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, gdje smo imali izuzetno dobru saradnju, jer tražimo od njih asistenciju kako ne bi imali nekih problema kad se dođe u drvoprerađivački kapacitet. Ovdje je bitno naglasiti da ti drvoprerađivači kod kojih su nađeni sortimenti, da će javno preduzeće u skladu sa odredbama ugovora da morate preduzeti određene mjere koje idu i prema smanjenju ili u potpunosti raskidanju ugovora, a isto tako moraju se preduzeti određene mjere odgovornosti prema licima koja su zadužena da čuvaju to na njihovim područjima. Od lugara do revirnika, upravnika i drugih zaposlenih u šumskim gazdinstvima. Naravno, višestruki je sloj kontrole i trebalo bi to revnosnije raditi. Završno pitanje, gospodin Laketiću, koliko i u ovoj oblasti, kada je riječ o amortizaciji, odnosno suzbijanju nelegalnog prometovanja i svega ostalog što čini, naravno, oblast šuma, pomaže informacioni sistem u ovom času i da li bi mogao biti unapređen? Mi smo uveli novi informacioni sistem u javno preduzeće. Uvezujemo sada i ministarstvo u taj informacioni sistem da imamo svi informacije. Znači, tu u kompletan sistem javnog preduzeća, znači proizvodnju koju do sada nismo imali u informacionom sistemu u ovom smislu. I sa ovim sve faze rada su jasno opisane sa aktivnostima. I tu, pored opisivanja i pored aktivnosti u informacijnom sistemu, tu imamo i jasno definisana lica u svakom momentu ko šta radi. Znači, odgovornost na onim koji taj proces radi. Ovdje je značajno naglasiti da mi sada u informacijnom sistemu imamo i od premjera šume, od taksacije, kroz doznaku u informacijnom sistemu. Zatim da smo u šumarstvu sveli mjerenja, ona o kojima se već dugo priča, tri mjerenja, da je svedeno na jedno mjerenje koje se vrši kod panja u šumi, gdje se premjera određuje klasa i sa pločicama koje imaju QR kod označavaju ti sortimenti. Nema uticaja sa strane, ne može uticati niko šta je, koja će klasa, koje
i šta će se tu odrediti na tom. Kada će ovaj sistem moderan i djelotvoran biti u potpunosti u funkciji? Taj sistem je već u funkciji sa određenim problemčićima koji se u hodu rešavaju. Dakle, preostaje manji dio kada je riječ o upotrebi, većinom, i već je na raspolaganju. Već je to na raspolaganju. Znači, mi sada javno preduzeće radi i popis. Znači, kompletna doznaka za sljedeću godinu je u novom informacijnom sistemu. Osnove koje su rađene u ovoj godini u informacijnom sistemu. Sve dalje što se radi, kad se završi popis šumskih drvnih sortimenata, mi imamo početno stanje 1.1. u novom informacijnom sistemu. Odlična baza. Sve će se raditi u novom informacijnom sistemu. Odlična baza. Evo da podijelim jednu informaciju. Skoro, kao što sam napomenuo, bili smo u posjeti Hrvatskim šumama. Oni su imali u određenoj fazi i ovo u proizvodnji informacijni sistem. Međutim, sada idu na modernizaciju i kad je u pitanju SAP i sve ovo, čak su isti i konsultanti koji su bili angažovani od našeg izvođača, odnosno ugovarača za informacijni sistem, isti ti konsultanti radi u Hrvatskim šumama. To pokazuje da smo na pravom putu, da to funkcioniše, da će to u potpunosti funkcionisati uz neke probleme koji sve što je novo, normalno je da naravno, na određenom. Ali blagodati i djelotvornost je mnogo, mnogo bolja i sigurno će nam svima donijeti mnogo boljitka. Gospodin Laketiću, hvala mnogo na gostovanju u jutarnjem programu Televizije Republike Srpske. Hvala i vama.